garantuje da će odnijeti vodu Srebrenik. Karamatić. Dobar centar šut. Hatić. 2-1. 49. minuta. Sjajan centar šut. Žarka Karamatić. Snovima. Sarajevo vodstvo već u 40. I našim pjesmama. Tajna ljubavi. Emir Hadžić, što je 2-1. U nama stanuje. S nama spava, s nama se budi, s nama putuje. Mi smo divovi, svako nam je plijen. Naš je cijeli svijet u bordo oboje. Mi smo divovi, svako nam. Našu zastavu, naša zakletva, bori se ko grom. Jedan je cilj, jedan je put, samo je jedan dom. Mi smo divovi, svako nam je plijen, naš je cijeli svijet. Utatski preokret, Emir Hadžić dobro zna kako je postizati golove na ovom stadionu, samo što je snimao 2007. do 2009. godine i donosio radost. Đakvić Todorović okrenut leđima, Đakvić, dobar centar šut, evo šanse, gol! Deseti gol Hadžića, najboljeg strelca Premier lige. Prva opasnija situacija. Još jedan divan centar šut kapitena Đakvića i vrlo fina egzekucija Emira Hadžića. Prije su odlično kombinovali Đakvić i Todorović. Zaboravlja najbolji strelac Haurdić, još jednom pokazuje da je veliko pojačanje, dobar centar šut, lopta pogađa Kruza i opet Hadžić. 73. minut. 73. minut utakmice. Tajna ljubavi živi u nama. Bilo riješeno u 77. minuti. Igrač utakmice Emir Hadžić iskoristio je grešku golmana Fejzića i loptu poslao u mrežu. Moglo je Sarajevo u finišu još dva puta. Došla i prva radost za goste. Korner je izveo Tadejević, Tatomirović je skočio na prvoj stativi, a nakon gužve na pravom mjestu našao se Emir Hadžić, najbolji strelac Premier lige. Bio to je... Skupi snagu, loptu pospremio i potpisao.
20 sezonu završio kao najbolji strijelac prvenstva. Mrežu slabih i nesigurnih kostiju načeo je već u 9. minuti, a ubrzo nakon toga na asistenciju Osmanagića pogodio je za 2-0. Do odlaska na odmor još dva puta je matirao Mladena Lučića, uposlili su ga najprije Čakmić, a potom Sulić. Mada je u drugom poluvremenu očekivano pao tempo igre, domaća ekipa stiže do još jednog gola. Hadžić u sudačkom nadoknadi još jednom tresao mrežu, te je tako postao prvi igrač Sarajeva u istoriji koji je na jednoj utakmici